Da li je vjerodosno da je poslanik učio suru Ihlas i Kafirun na sabahu i stihari namazu? <clears throat> Koliko mi je poznato da postoji predaj da je Boži poslanik učio suru El Ihlas, Kul huvallahu ehad i suru Kul huvallahu kul, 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 ya, kul ya, kafirun, da je učio na sabahskom, sabah, sab, sab, sabahskim sunnetima. Znači Boži poslanik zabilježen da je na prvom rekatu učio Kul ja eju kafirun, na drugom Kul, ja, kul To je na sunnetima. Nije mi poznato da postoje hadisi koji ukazuju na to da je Boži poslanik ove sure učio na farzima. Znači, Boži poslanik je učio kulija i kulhu valla na sabaskim sunnetima. Isto tako, nije mi poznato da postoje hadisi da je Boži poslanik ove dvije sure učio na istihari. Bez obzira, i kad je u pitanju sabahskih sunneti, Znači, maksimalno što možemo kazati jeste da je to povalno. Tako da čovek kada klanja savaske sunnete, kada bi učio bilo koju drugu suru, njegovi savaski sunneti su ispravni. Isto tako istihara namaz, znači, ne postoji. Allah najbolje zna argumenti koji ukazuju da je Boži poslanik na istihari namazu učio na prvom rekeatu kulija, na drugom kulhu vallahu ahad. Ali mi to možemo učiti A i ne moramo, a možemo učiti i bilo koju drugu suru. Tako da, znači, rezime odgovora da Boži poslanik, zabilježeno je prenseno u hadisima, da je na sabavskim sunnetima, na prvom rikijatu učio kulja, na drugom kulhovala, nije mi poznato da je zabilježeno da je to učio na farzima i nije mi poznato da je to učio prilikom klanjanja istihari namaza, što znači možemo učiti na istihari namazu ove dvije sure, a možemo učiti i bilo koje druge sure. Isto tako na saravskim sunetima možemo učiti ove dvije sure, možemo učiti bilo koje druge sure.